Edukativne radionice, koje će narednih mjeseci biti organizovane u Hajdukovu, Čantaviru, Kelebiji i Bajmoku, namenjene su ženama koje su se susrele sa dijagnozom raka dojke, bilo kao pacijentkinje ili kao članice porodice obolelih. Radionice su deo projekta pod nazivom Zdrava majka, zdrava porodica, koji finansira Evropska unija u okviru programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu. Želimo da im predstavimo neke vežbe za relaksaciju, za rekreaciju koje mogu sami da rade. Jednako tako ćemo imati jedan praktični deo gdje ćemo predstaviti, nutricionisti će predstaviti izradu nekih namirnica, slatkiša od sirovih namirnica. Tako da će to biti ne samo edukativno, nego i praktična jedna radionica koja će biti tako prožeta i vežbama i nekim praktičnim delom, a i teoretskim delom. Edukativno-demonstrativne radionice održat će tim stručnjaka iz lokalne zajednice. Pored prevencije i pravovremenog otkrivanja karcinoma dojke, na radionicama će biti reči o zdravim stilovima života, pravilnoj ishrani i važnosti redovnog pregleda. Dosadašnje iskustvo naime svedoče o tome da se samo polovina žena odazove pregledu na mamografu, uglavnom zbog toga što nisu na pravi način informisane. Nikakvi pregledi, screening pregledi, ni ultrazvuk, ni mamografije nije bolan, ali je neophodan. Godišnje jednom da se ide na kontrolu, a iznad 40 godina mamografski pregled na svakih 3 godine. Prva edukativna radionica biće održana ove nedelje, 24. novembra u 18:00 u Hajdukovu, a druga 2. decembra u Čantaviru. Projekat se nastavlja krajem februara i početkom marta naredne godine sa radionicama u Bajmoku i Kelebiji, nakon čega će biti organizovana jedna zajednička šetnja u Subotici. Također sa ciljem da se javnosti ukaže na važnost ranog otkrivanja karcinoma dojke.